Uvaženi gledaoci, vrijeme je za Infoplus. Ja sam Danijela Palević, a ovo su vijesti koje su obilježile srijedu 24. avgust. Uhapšena bivša izvršna direktorica kompanije Plantaže 13. jul Verica Maraš. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović ocijenjuje da konačno treba poslušati izbornu volju građana. Abazović u ime vlade Crne Gore da obećanje radnicima Željezare. Sutra oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Bivša izvršna direktorica kompanije Plantaže 13. jul Verica Maraš uhapšena je jutros zbog sumnje da je u saizvršilaštvu počinila krivično djelo zloupotreba položaja u privrednom poslovanju. Maraš je uhapšena po nalogu specijalnog tužioca Vukasa Radonjića. Ona će sutra ujutru biti saslušana u specijalnom državnom tužilaštvu. Maraš je bila na funkciji izvršne direktorke Plantaža od 2008. do 2020. godine. U okviru ove istrage su u julu uhapšeni nekadašnji predsjednik i članovi odbora direktora Veselin Vukotić, Božo Mihajlović, Đorđije Rajković, Sead Šahman i tako dalje. Veliki broj političkih partija pozdravio je hapšenje bivše izvršne direktorice kompanije Plantaže 13. jul Verice Maraš i akciju specijalnog državnog tužilaštva. Koliko je hapšenje bivše izvršne direktorice Plantaže dobra vijest za pravnu državu, toliko je i loša vijest za političke manipulatore koji su nad oborenom vladom Dritana Abazovića jadikovali da će se prekinuti borba protiv kriminala i korupcije, saopštio je poslanik demokrata Momo Koprivica. Pogađate da se radi o građanskom pokretu URA i SNP-u, ali ne samo o njima, nego i o njihovim kumovima sa kojima su putem tajnih pregovora sa DPS-om srušili prethodnu vladu i formirali DPS vladu, navodi Koprivica. Građanski pokret URA poručio je da su uzalud pokušaj da se destabilizacijom države spriječi pravda. Nakon niza dokaznog materijala, jutros je po nalogu SDT-a uhapšena direktorka državne kompanije Plantaže i visoka funkcionerka DPS-a. Da bi se ovo dogodilo, SDT je trebao da doživi korjenitu reformu. To se i desilo uprkos mnogobrojnim opstrukcijama, čak i onih koji su na kraju sa DPS-om izglasali na povjerenje 43. vladi Crne Gore, naveli su iz URE. Iz Socijalističke narodne partije su kazali da borba protiv organizovanog kriminala i korupcije podrazumijeva da svi moraju biti jednaki pred zakonom i odgovarati za svoja djela. U tom smislu posmatramo i današnje hapšenje i očekujemo od SDT-a da dođe do svih relevantnih činjenica koje bi ukazale na eventualne krivične radnje koje je izvršila dok je bila na čelu nekadašnje najuspješnije crnogorske firme. Ovo vide, kako su naveli, kao nastavak akcije iz jula kada su slobode lišeni članovi odbora direktora Plantaža. Portparol Socijaldemokratske partije Mirko Stanić pozdravio je aktivnosti specijalnog državnog tužilaštva usmjerene na istrage koji su, kako je naveo, mogle dovesti do milionskih šteta po imovinu Crne Gore. Iz prave Crne Gore oglasio se predsjednik odbora Stefan Vešović, koji je kazao da je hapšenje Maraš još jedan pokazatelj kako nezavisno i profesionalno tužilaštvo može da obavlja svoj posao savjesno i u skladu sa zakonom. Pad vlade nije ugrozio borbu protiv kriminala i korupcije, ocijenili su iz pokreta Evropa Sad. Samostalnost rada SDT-a postaje očigledna svima. Još važnije, ovo je ujedno i pokazatelj da se sistem nije vratio na upravljanje DPS strukturama, već se hapšenjem njihovih istaknutih članova nastavlja sa radom nezavisnih institucija, koje nisu, ne mogu i ne smiju zavisiti od jedne vlade, navodi se u saopštenju pokreta Evropa Sad. I Radnička partija pozdravila je današnju akciju hapšenja bivše direktorice kompanije Plantaže. Sada je više nego jasno koliko je pronevjera krivičnih djela bilo u našem društvu, sve na štetu građana Crne Gore. Borba sa organizovanim kriminalom i korupcijom se zahuktava. Svaku akciju kojom se hapse lica koja su nanijela štetu svojoj državi, ali i oni koji su svoj lični interes stavljali ispred interesa građana, glasno podržavamo, navodi se između ostalog u saopštenju Radničke partije.
Poslanik Nove Srpske demokratije i Demokratskog fronta Jovan Vučurović kazao je da se Demokratski front zalaže za evropske integracije, ali da im je dosta podaničkog odnosa. Evropska unija je naš partner, ali je dosta više podaničkog odnosa. Dosta je toga da nam Bilčik, Lajčak i neki Picula određuju sudbinu države i vlade, kazao je Vučurović. On tvrdi da je narod na izborima rekao svoje i da vlada treba da se pravi prema tim rezultatima kao svuda u Evropi. Zašto bi se nama uvodili neki eksperimenti koji nigdje nijesu viđeni? Umorila se Crna Gora od tih propalih eksperimenata i treba unormaliti i uvesti u politička pravila ponašanja ovu situaciju. Dakle, vratimo se politici. Posle eksperimenta i prirodno je da premijera da onaj ko je najjači u DF-u. Lično smatram da to treba da bude Andrija Mandić, zaključio je Vučurović za portal Pogled. Odredbe novog zakonskog teksta trebalo bi da doprinesu efikasnijoj borbi protiv organizovanog kriminala, kazao je za Radio Crne Gore ministar pravde Marko Kovač. Mislim da je ovaj sadašnji tekst u dobroj mjeri usaglašen sa svim važećim standardima Evropske konvencije o ljudskim pravima i da će na kraju dobiti zeleno svjetlo od strane Evropske komisije, istakao je Kovač. On je dodao da ne vidi razlog da bilo koja politička opcija ili partija ima išta protiv ovakvog zakonskog teksta. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović donio je odluku o raspisivanju izbora za odbornike u Skupštini opštine Zeta za 23. oktobar. To je saopštio njegov savjetnik za ustavni sistem i pravna pitanja Boris Bastijančić. Đukanović je juče donio odluku o djelimičnom poništavanju odluke o raspisivanju izbora za odbornike, pošto je prethodno ukazima proglasio zakon o izmjenama i dopunama zakona o teritorijalnoj organizaciji Crne Gore i zakon o izmjenama i dopuni zakona o glavnom gradu. Oni su objavljeni u službenom listu 22. avgusta i tada su stupili na snagu. Predsjednici opština Budva, Nikšić, Berane i Mojkovac, Milo Božović, Marko Kovačević, Vuko Todorović i Vesko Delić na današnjoj preskonferenciji koja je održana u velikoj sali opštine Budva oglasili su se povodom političkih previranja na državnom nivou. Oni su, pored ostalog, poručili da je iz krize moguće izaći isključivo dogovorom političkih subjekata koji su bili parlamentarna većina nakon 30. avgusta 2020. godine i smatraju da je recepte međusobnog uvažavanja koji postoji na lokalnim potrebno preslikati i na republički nivo. Vlada Crne Gore će sutra u 11 sati održati posebnu sjednicu povodom tragičnog događaja koji se 12. avgusta dogodio na Cetinju, kada je život izgubilo 11 osoba. Kako je najavljeno, pored članova vlade, sjednici će prisustovati gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković. Predsjednik vlade u tehničkom mandatu Dritan Abazović saopštio je na današnjem sastanku sa radnicima Nikšićke željezare da će fabriku preuzeti Elektroprivreda Crne Gore i da je rok za prodaju akcija 26. septembar. Predstavnik radnika željezare Ivan Vujović nakon sastanka za našu televiziju je kazao da im je Abazović u ime vlade Crne Gore dao obećanje da će Elektroprivreda preuzeti kompaniju. Imali smo razgovor sa premijerom. On je saopštio da će u toku ova dva dana stupiti u kontakt sa Tosijali Holdingom, gdje će tražiti da se od 1. septembra radnici ne pošalju u kući, da pokušamo da napravimo neki model da premostimo ovu situaciju, rekao je Vujović. Da pokušamo da napravimo neki model da premostimo ovu situaciju, jer ono što smo dobili uvjerenje od gospodina Abazovića je da će Elektroprivreda sigurno preuzeti željezaru. Sada je samo problem, jedini problem je vrijeme. Zbog pregovora koji su već bili sa gospodinom Davidovićem, izgubili smo dragocjeno vrijeme, tako da smo dogovorili da se u petak sastanemo ovdje opet u 12 časova, gdje će biti prisutan ministar financija i predsjednik Vujović napominje da će radnici ostati na krovu. Kaže da su razmišljali da ostanu ispred vlade, ali da su od toga odustali pa će ponovo doći u petak. A o tome da li će doći delegacije ili svi radnici, kako navodi Vujović, o tome će odlučiti na zboru radnika. Tako je, sve nadam da ćemo imati neke konkretne odgovore na ovo naš zahtjev da od prvog sveta radnici ne odlučuju. To je znači jedna poruka s ovoga sastanka i naravno poruka radnika željezare da iskreno vjeruju premijeru Abazoviću da će ova situacija biti riješena povoljno po nas. Vujović zaključuje da su radnici spremni da budu bez primanja tih mjesec dana, samo da ostanu na poslu i da ih ne pošalju na biro rada i izgube radni staž.
Edukacija o dijabetesu najbolja je preventiva oboljenju koje se često teško ispoljava i ima tendenciju da donese niz ozbiljnih zdravstvenih problema. U cilju obuke javnosti i pacijenata o životu sa dijabetesom u Baru sutra počinje 11. kamp Edukacija edukatora u dijabetesu. Detaljnije u narednom prilogu. 11. kamp edukacija edukatora u dijabetesu počinje sutra i traje do 28. avgusta. Ove godine drugačiji je od prethodnih 10, kaže doktorica Valentina Vujović-Kalinić, endokrinolog i članica nevladine organizacije Plavi krug, organizatora kampa. To uvijek je posvećen pacijentima, ali ovaj put gosti kampa nisu pacijenti, ovaj put su gosti kampa svi oni koji učestvuju u njegovom liječenju, a to su zdravstveni radnici koji se nalaze u neposrednom kontaktu s pacijentima. To su medicinske sestre, to su ljekari izabrani, endokrinolozi i ostale struke koje mogu da budu u okviru ovih tri teme koje smo smislili. Prve večeri kampa će se, između ostalog, govoriti i o vezi dijabetesa i trudnoće. Činjenice da dijabetes nije prepreka za trudnoću, kao ni policistični jajnici, ni insulinska rezistencija, te da se edukacijom može riješiti većina ovih problema. Kalinić se osvrće i na organizaciju kampa, ističući značaj mladih koji bi se trebali uključivati u ovakve projekte. Mladi ljudi sa kampa teško da se prihvate posla. Svake godine, od kad su kampovi postoje, ponuđeno im je. Međutim, organizacija je problem oduzimanja slobodnog vremena, pogotovo ako je nešto volonterski, pa onda se brzo izgubi nit. A to znači da oni odustanu, ali svakako ima tu i ove godine mladih sa dijabetesom koji su neko ko pomaže. Ovaj i slični događaji od izuzetne su važnosti, budući da spajaju ljude sa istim problemima. Uče ih da ništa nije nerješivo, te da je i uz dijagnozu dijabetesa moguće imati lijep i produktivan život. Mislim da je jako bitno iz razloga što se na taj način posvećuje pažnja jednom stanju koje ne boli, a koje može svima nama da upropasti kako porodicu, tako i društvu u cjelini. Kamp su u prethodnim godinama finansirali pojedinci i privatnici, farmaceutske kuće kao i opština Bar. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminula jedna osoba, registrovano je 330 novih slučajeva infekcije, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje. Preminuli pacijent bio je iz Nikšića. Laboratorije Instituta za javno zdravlje Crne Gore, druge javne i privatne laboratorije, tokom jučerašnjeg dana završile su analizu i dostavile rezultate za 1399 uzoraka na koronavirus. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 2769. Jubilarni 35. filmski festival Herceg Novi, Montenegro Film Festival, donosi niz filmskih ostvarenja koje uveliko osvajaju publiku. Jedan od njih je i film Pjera Žalice, Praznik rada. Nakon premijere na festivalu filmu u Sarajevu, gdje je za jednu noć Praznik rada pogledalo 7000 ljudi, jednako dobre reakcije stižu i od crnogorske publike. Probuditi emocije kod ljudi, spojem humora i emocionalnog uznemirenja, učiniti da gledalac nakon odgledanog filma zagrli dragu osobu, glavni je cilj ostvarenja. I isti je ispunjen, kaže reditelj i scenarista Pjer Žalica. Čuli smo vrlo lijepe komentare koji su motivirajući, koji nas ohrabruju da smo da niste, ako ništa uzalud, potrošili 4 godine života ili oduzeli nekome 112 minuta života bez nekog razloga. Tako da ovo što smo doživjeli u Herceg Novom sinoć i danas je vrlo ugodno. Glumci ne mogu sami iznijeti ulogu. U tome je veoma važan tekst i ostale kolege, smatra Jasna Žalica, koja u filmu tumači ulogu mume. I ono što je meni zanimljivo, i ja mislim da je to razlog što na kraju i probudi uzbuđenje u publici, je što niko od likova koje mi igramo zapravo nije ono što se u prvi trenutak čini. Neko će uz ovaj film plakati u sebi, neko pred svima, vjeruje glumac Boris Isaković. To je tako protkana ta emocija koja nas guši, mislim, već 30 godina skoro, i koje ne možemo nikako da se oslobodimo. Mislim, to prvo osjećanje je bilo da, evo sad možda, mi uvek tako valjda posle svakog filma pomislimo, pa sad će ovo da nekome otvori svest. Filmski festival Herceg Novi završava se 28. avgusta.
Da li je donijeta odluka o novom premijeru i budućoj vladi Srbije? Šta je saopštio američki ambasador u Srbiji Christopher Hill? Te šta je kazao srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik povodom dokumenta stranke demokratske akcije? Pogledajte u prilogu koji slijedi. Sjednica predsjedništva Srpske napredne stranke na čijem je čelu Aleksandar Vučić biće održana danas. Na toj sjednici trebalo bi da bude donijeta odluka o novom premijeru i budućoj vladi Srbije. Vučić je ranije naveo kao kandidate za mandatara za sastav nove vlade aktuelnu premijerku Anu Brnabić i gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića, ali nije isključio mogućnost da će biti još predloga. Američki ambasador u Srbiji Christopher Hill izjavio je da je Srbija napravila veliku stvar što je došla u Brisel spremna da pregovara. Hill je istakao da je Srbija uradila svoj domaći zadatak, ali da prištinska strana nije bila spremna za konkretan razgovor. Mislim da je srpska strana pokušala da bude fleksibilna, da pronađe rješenja, a razgovor sa Vučićem mi je to i potvrdio, rekao je Hill na pitanje da prokomentariše sastanak koji je imao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem o situaciji na Kosovu i Metohiji. Hill je izrazio nadu da će se krenuti u rješavanje širih i važnijih problema za budućnost Kosova, a naročito srpske zajednice, kao i da će se postići rješenje za veoma opasne hitne probleme. Muslimani u Bosni i Hercegovini pokušavaju da iskoriste priču o Ukrajini da bi sproveli davno zacrtane ciljeve da u BiH nema entiteta. To je rekao srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik povodom dokumenta stranke demokratske akcije u kom pozivaju SAD, Britance i EU da intervenišu u Bosni i Hercegovini. U tom smislu, u kontekstu njegove posjete Moskvi narednog mjeseca, Dodik je najavio da će ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu prenijeti da su se zapadnjaci raspojasali u BiH i da misle da je to njihova kuća. U okolnostima u kojima se događa problem s Ukrajinom, zapadnjaci su se ovdje do te mjere raspojasali da više ne drže ni do međunarodnog prava, ni do bilo čega drugog. Isključili su Rusiju i Kinu iz bilo kakvih procesa, misle da je ovo njihova kuća i da ovdje mogu raditi što žele, rekao je Dodik. Rat u Ukrajini ušao je u 182. dan. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski upozorio je da bi ruske snage mogle da pojačaju napade dok Kijev obilježava dan nezavisnosti Ukrajine. Eksplozije su odjeknule jutros u gradu Harkovu, na sjeveroistoku zemlje i centralnim gradovima Zaporožju i Dnjepru, saopštile su lokalne vlasti. Mnogi civili napuštaju Kijev u strahu od ruskog napada. Eksplozije na Dan državnosti Ukrajine odjeknule su jutros u gradu Harkovu na sjeveroistoku zemlje i centralnim gradovima Zaporožju i Dnjepru, saopštile su lokalne vlasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski povodom 24. avgusta, Dana nezavisnosti te zemlje i 6 mjeseci ruske invazije, izjavio je da će se boriti do kraja bez ustupaka ili kompromisa sa Rusijom. Borit ćemo se za našu zemlju do kraja. Držimo se 6 mjeseci, teško je, ali stisnuli smo pesnice i borimo se za svoju sudbinu. Za nas je Ukrajina cijela Ukrajina. Svih 25 regiona bez ikakvih ustupaka i kompromisa, poručio je predsjednik Ukrajine. Također kazao je da su tokom današnjeg dana moguće ruske provokacije i brutalni udari, ali da će Ukrajina, kako je naveo, odgovoriti na sve oblike ruskog terorizma. Sa druge strane, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu kazao je da je usporavanje ofanzive tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini svjesna odluka, uslovljena željom da se minimiziraju civilne žrtve. Šojgu je saopštio da se Rusija tokom specijalne operacije u Ukrajini striktno pridržava normi humanitarnog prava. Ukupno 33 teretna broda sa više od 720.000 tona prehrambenih proizvoda napustila su Ukrajinu prema dogovoru Kijeva i Moskve, kojim su uz posredovanje UN-a i Turske deblokirane ukrajinske morske luke, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede Ukrajine. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da Ukrajinu čeka teška zima i podsjetio na obećanje alijanse da će Kijevu pružiti dugoročnu podršku, a Sjedinjene Američke Države su najavile novu vojnu pomoć Kijevu od 3 milijarde dolara. Uvaženi gledaoci, hvala na pažnji. Pratili ste Info Plus, ostanite uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.